Na pomenuti konkurs mogu da se jave državljani Srbije sa prebivalištem na teritoriji zemlje mlađe od 45 godina i bez nekretnina u vlasništvu, a država će finansirati kupovinu seoskih kuća sa okućnicom u vrednosti od najviše 1,2 miliona dinara po objektu. Rok za podnošenje prijave teče od dana objavljivanja javnog konkursa do utroška budžetskih sredstava predviđenih za ovu namenu najkasnije do 1. novembra ove godine, a bespovratna sredstva će se dodeljivati kako istaknuto po redosledu podnetih prijava. Bespovratna sredstva nisu namenjene za opremanje seoske kuće i okućnice, porez na prenos apsolutnih prava prilikom kupoprode seoske kuće sa okućnicom, porez na imovinu, troškove prikupljene dokumentacije za prijavljivanje na javni konkurs, kao ni za građevinske radove za adaptaciju seoske kuće. Kako je precizirano, pravo učešća na javnom konkursu imaju podnosioci prijave koji obavezno ispunjavaju uslov da su zajedno sa lokalnom samoupravom, na čijoj teritoriji se nalazi seoska kuća sa okućnicom, podneli elektronski popunjen obrazac prijave sa dokumentacijom propisanom programom, da su u bračnoj zajednici ili trajnoj vanbračnoj zajednici u momentu podnošenja prijave ili je podnosilac prijave samohrani roditelj ili mladi poljoprivrednik ili poljoprivrednica. Također, neophodan uslov je da nisu vlasnici ili suvlasnici nepokretnosti na teritoriji Srbije izuzev poljoprivrednog zemljišta i da nisu nepokretnost prodali ili poklonili u prethodnih 5 godina od dana objavljivanja javnog konkursa. Predviđeno je i da oni koji konkurišu za sredstva ne smiju biti sa prodavcem kuće koju kupuju u krvnom srodstvu, u pravoj liniji, do bilo kog stepena, a u pobočnoj zaključno sa drugim stepenom, kao ni tazbinskim ili adoptivnom srodstvu. Ne smiju ni da budu u procesu odobravanja sredstava za kupovinu nepokretnosti bez obzira da li je reč o bespovratnim sredstavima, kreditu ili subvencijama. Također, u trenutku podnošenja prijave, oni koji konkurišu za bespovratna sredstva za kupovinu seoske kuće ne smiju da imaju bilo kakvih neizmirenih dospelih obaveza po osnovu poreza i doprinosa. Sve obavezno propisane uslove za učešće na javnom konkursu moraju da ispune oba supružnika ili vanbračna partnera koji su podnosioci prijave. Osim svih obaveznih uslova za učešće na javnom konkursu, podnosioci prijave treba da ispunjavaju jedan od 4 alternativno propisana uslova. Prvi je da žive na selu samostalno u zakupljenoj nepokretnosti ili u porodičnoj zajednici sa ostalim članovima šire porodice. Drugi je da posjeduju formalno obrazovanje za oblasti medicine, farmacije, poljoprivrede, veterine ili su prosvetni radnici i zanatlije. Treći uslov je da žive u gradskim sredinama samostalno u zakupljenoj nepokretnosti ili u porodičnoj zajednici sa ostalim članovima šire porodice. Imaju nameru da žive na selu, a četvrti da obavljaju poslove čija je priroda takva da ih mogu raditi od kuće na selu. Seoska kuća sa okućnicom za čiju kupovinu podnosioci prijave konkurišu mora da ispunjava osnovne uslove za život i stanovanje, što znači da je bezbedna i uslovna za stanovanje, da posjeduje infrastrukturu, kanalizaciju ili septičku jamu, vodu, struju i da postoji pristup do seoske kuće sa okućnicom preko tvrdog puta. Ne sme da se nalazi u gradskim i opštinskim sedištima i prigradskim naseljima. Kuća mora da bude u selu u kojem postoji bar jedan od objekta javne službe ili usluga, zdravstvene ambulante, pošta, škola, stanica prevoza ili da neki od tih objekata postoji u susednim selima. Budući vlasnici seoskih kuća neće smeti da je prodaju narednih 10 godina, niti smeju da je stavljaju pod hipoteku tokom 5 godina od sklapanja kupoprodajnog ugovora, a kuća mora biti pokrivena osiguranjem tokom 10 godina, predviđeno je konkursom.